Cene nafte su danas nastavile da rastu nakon što su investitori pozdravili odluku Međunarodnog monetarnog fonda da podigne prognozu globalnog privrednog rasta za 2014. godinu, što bi, kako očekuje analitičari, trebalo da podstakne tražnju nafte. Barel američke lake nafte za isporuku u februaru poskupio je na merkantilnoj berzi u Njujorku 38 centi na 95,35 dolara po barelu, dok je ista količina severnomorske nafte tipa Brent na tržištu u Londonu koštala 107,06 dolara, odnosno 33 centa više nego na kraju jučerašnjeg poslovanja, prenosi France Press. MMF je podigao prognozu ovogodišnjeg svetskog privrednog rasta na 3,7% nakon rasta od 3% iz 2013. upozoravajući međutim da je jačanje svetske ekonomije još slabo i neujednačeno. Fond je poručio da globalni ekonomski rast jača zahvaljujući tome što se zemlje udaljavaju od politike štednje, a situacija na finansijskim tržištima se popravlja. Međunarodna agencija za energetiku također je podigla prognozu globalne tražnje nafte, dodajući da je potrošnja tog energenta znatno povećana na kraju 2013. zahvaljujući oporavku razvijenih ekonomija, pre svega Sjedinjenih Američkih Država. Snažniji ekonomski rast znači veću tražnju nafte jer se očekuje veća privredna aktivnost.